Takmičari karate kluba Empi učestvovali su na međunarodnom turniru u slovačkom gradu Zvolen. Ovo je treće učešće na ovom turniru takmičara karate kluba Empi. Posle nešto više od 4,5 časa putovanja, takmičari i naša ekipa mali odmor imali smo u Banjskoj Bistrici. Banjska Bistrica je jedan od najznačajnijih historijsko-ekonomsko-kulturnih centar u centralnoj Slovačkoj. To je centar administracije jednog od 8 regiona u Slovačkoj Republici. Danas u ovom gradu ima 82.281 stanovnik. Danas je Banjska Bistrica razvijen ekonomsko-kulturno-turistički grad. Zbog planine koja ga okružuje, postaju zimsko-letne atrakcija i godišnje ugosti više desetina hiljada turista. Thank you.
Posle kraćeg odmora nastavljamo put do mesta Zvolene, gde je bilo održano i samo takmičenje. Grad se nalazi u centralnoj Slovačkoj i broji 42.000 stanovnika. Najznačajnije građevine su čuveni zamak, koji je i prva velika građevina nastala krajem 14. veka, i gradski trg na kome se nalaze dve crkve. Od samog početka grad se razvio u trgovačkom smislu kao i u kulturnom, pa je tako u dokumentima iz 1467. godine zabeleženo da je već u to vreme u Zvolenu postojala škola. Ipak u 18. veku grad gubi primat moćnog trgovačkog grada i tu ulogu preuzima grad Banjska Bistrica. Od 18. do 20. veka u ovom gradu rođeno je mnogo ličnosti koji su bili značajni za istoriju Slovačke. Na takmičenju u Slovačkoj učestvovalo je blizu 200 takmičara. Takmičari karate kluba MP u plasmanu klubova osvojili su drugo mesto sa osvojenih 16 bodova. Prvo mesto osvojio je klub Rapid iz Bratislave sa 19 bodova. Domaćin turnira karate klub Zvolen osvojio je četvrto mesto osvojivši 12 bodova. Koji je ovog puta da vaš klub organizuje jedan ovakav turnir? To ja ne znam tačno, može biti ovo je to 17. turnir koji mi organiziramo. Počeli smo toliko u jednoj maloj zgrade, u škole, a sada imamo puno učesnika i ne toliko za Slovačke, iz Češke, iz Srpske, i mi imali smo iz Mađarske, no mislim da se to bude razvijati. Bilo i više učesnika, ove godine imamo 200 učesnika. Kakve rezultate očekujete od vaših takmičara? Ja mislim da naš klub je vrlo dobar. Imamo mi tradiciju kumite, nije tako u kata, ali u kumite mislim da mi dobijemo nekakve medalje. A kako znam, i vaši su ovdje vrlo dobri, mislim što i vi dobijete neke. Što se tiče pojedinačnih rezultata, Una Nišević u katama osvojila je treće mesto, dok je u borbama osvojila zlatnu medalju. Što se tiče i ostalih takmičara, u borbama Vladan Grbić u kategoriji takmičara od 10 do 11 godina osvojio je peto mesto. Nebojša Mandić, uzrast od 14 do 15 godina, takmičenje je završio između 8. i 12. mesta. Milena Ćopić, uzrast od 14 do 15 godina, osvojio je bronzanu medalju. Ognjen Graovac također je osvojio bronzanu medalju. Stefan Graovac drugo i Milan Poledica osvojili su prvo mesto. Milorad Mijić u kategoriji od 16 do 17 godina drugo, a Aleksandar Ćopić u istoj kategoriji osvojio je prvo mesto. Boris Malagurski takmičenje je završio između 8. i 12. mesta.
Ukupno, takmičari karate kluba Empi ostvarili su dobar rezultat, 3 prva, 2 druga i 3 treća mesta. Pored takmičara, karate klub Empi bio je i u ulozi delioca pravde. Miloš Nišević nije imao težak zadatak, ali svoj sudijski posao odradio je veoma korektno. Takmičiš u katama, došla si do trećeg mesta. Pa da, nismo vežbali dugo kate, pa zato nisam baš bila oduševljena kad sam čula da ću raditi. Ali dobro, nije toliko puno konkurencije koliko sam očekivala i uspela sam da budem treća, izgubila sam za finale i za treće mesto sam pobedila sa 4-1. Takmičarima karate kluba Empi ovo nije prvi put da učestvuju na jednom ovakvom turniru u Slovačkoj. Pretpostavljam da možeš biti zadovoljan s obzirom da si osvojio prvo mesto u svojoj kategoriji. Naravno, zadovoljan sam. Takmičarima nije bila loša, grupa bila dobra. Nije bila jaka konkurencija kako inače zna biti. Nije bilo mnogo takmičara, ali
bilo je super. Koja je borba možda po tebi odlučila pobednik? Koja je bila najteža da dođeš do finala? Druga borba polufinalu. Tu je bilo na produžetke, onda sam na produžetke nekako dobio. I to je takmičar bio? Mislim da je domaćin iz Slovačke. Zadovoljan sam. Izgubio sam od moga druga Milana. On dobro radi pa... Ti je bilo u borbi za finale? Da, za finale. Pretpostavljam da možeš biti zadovoljan osvojenom medaljom u tvojoj kategoriji. Da li je bilo teško i da li je konkurencija bila jaka? Pa nije bilo teško, navikao sam ovako, ali konkurencija jeste bila jaka. Da li si očekivao prvo mesto i koja ti je borba bila najteža? Pa nisam očekivao, mislim da će biti puno teže, ali najteže dve borbe su mi bile polufinale i finale sa braćom blizancima iz kluba.